jednostavnim pritiskom na točku novca mi ovdje energetski otvaramo kanale koji nas sada blokiraju da ne možemo primiti novac, da budemo kreativniji i da nam novac može doći s totalnom lakoćom. Isto tako se brišu sve one misli koje imamo o novcu, da li ga imamo ili nemamo, svi naši strahovi koje imamo o novcu i javljaju se potpuno nove ideje.